Sindikalni predstavnici radnika u štrajku nakon sastanka sa direktorom Kosmosa izjavili su da ostaju u štrajku dok im ne bude isplaćena obećana plata za decembar 2013. godine. Radnici ukupno potražuju već 15 plata. Direktor platu za decembar 2013. obećava za nekoliko dana. Obrazloženje zašto para nema je da preduzeće ima problema sa naplatom odrađenih ugovora u inostranstvu. Direktor tvrdi Kosmosu su neophodni novi poslovi. Imaju neki poslovi koji se vodi sudski spor s jednom firmom iz Beograda. To je na sudu, vidjet ćemo, ovi ostali poslovi su naplativi, bit će naplativi. Samo način kako je to bilo do sada i jednostavno to ide tako. Ide, ne ide onako kako mi željeli, znači, ali bit će naplaćeni sigurno. Koliko je vrijednost tih nenaplaćenih sada, a koje možete naplatiti? Pa, sve te poslovi, pričamo o najvećem poslu. Vrijednost je izuzetno velika, to je par miliona eura. Ajde, da ne kažem sad cifre, to ima dokument koji je otišao u ministarstvo. I to su poslovi koji su izvjesni da će se naplatiti. U međuvremenu vladina komisija ispituje sve Kosmosove ugovore od 2010. godine. Radnici u štrajku podsjećaju da je vlada preko tadašnjeg ministra Željka Kovačevića već obećavala i isplate plata i reorganizaciju fabrike. Ugovori koji oni prezentuju da imaju, to još nisu ugovori za koji se može tvrditi da su validni, odnosno nisu potpisani 100%. Drugo, ova uprava kad je naslijedila ti 90 plata, oni su naslijedili i realizovan posao u Sudanu, znači otprilike oko 2.300.000 maraka. Dio radnika koji na štrajku je tvrdi da štrajk nije rješenje i da je jedino rješenje u poslu. Ovi 14 plata koje je bilo, to je kroz 20 godina, znači nije tih 14 plata odjednom, znači naprasno 14 mjeseci, 14 plata. Od kada je novi direktor došao, 20. mjesec, 19 plata je čovjek isplatio. To demantuju radnici u štrajku koji kažu da je aktuelna uprava napravila još 5 plata duga radnicima. Radnike u štrajku podržava Konfederacija sindikata Srpske. Radnic koji traži platu za decembar mjesec 2013. godine u januar 2015. ne vidim jednog razloga da se to ne podrži. Iako ovo propust, da kažem, da radnici ovi ne poštuju zakone, dolazili bi ovdje svi svaki, ali kad su njihove plate u pitanju, onda svi ćute. Zakon o štrajku kaže da se radnici Kosmosa koji štrajkuju duže od 12 dana nakon toga vode kao radnici na neplaćenom. Direktor je oko toga kontaktirao inspekciju rada. Apsurdna situacija je, radnici štrajkuju zbog neisplaćenih plata, a zakon o krivičnom postupku kaže da je krivično odgovoran svaki poslodavac koji ne isplati 5 ili više plata i doprinosa.